بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله ثم أما بعد. Zaista sva hvala i zahvala pripadaju uzvišenom gospodaru nebesa i zemlje, Allahu dželle ve ala, mir i spas na njegova miljenika i posljednjeg poslanika, učitelja svijeta, Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, drugova sahabi, na sve one koji ga doslovno slijede do sudnjega dana. Allahumma amin. Draga braćo, cijenjeni vjernici, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Danas želim spomenuti nekoliko hadisa poslanika sallallahu alaihi wa sallam koji će nas pomoći kako i na koji način da se psihički, fizički i duhovno pripremimo od svojih kuća prema njegovoj kući, odnosno prema džami. Kakav je bonton poslanika sallallahu alejhi ve selleme od kuće do džamije i šta bi ono što bi trebalo uraditi unutar džamije čim bi uzvišeni gospodar nebesa i zemlje bio zadovoljan. Mi smo spomenuli prije nekoliko sedmica da čovjek prije nego izađe iz svoje kuće ima nijet, ima namjeru kada uzme abdest da ide Allahu u zijaret. Znači da zijareti gospodara nebesa i zemlje. A tako nam je došlo u hadisu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallame. Onaj koji uzme abdest i krene ka džami, zijaretio je Allaha subhanahu wa ta'ala. A onaj koji je zijaret učinio Allahu, obaveza gospodara, obaveza Allaha jeste da nagradi ili ugosti onoga koji mu je došao u zijaret. Vidimo ovdje milosti gospodara, gospodara nebesa i zemlje. Za one ljude koji psihički sebe pripreme, duhovno sebe pripreme, oni koji tjelesno sebe pripreme, prema Allahovoj tebareke ve taala kući, da im Allah daje velike počasti. Znači kada krenemo od svoje kuće, da imamo nije, da idemo Allahu u zijaret, da bismo se Allahu odazvali, da obavimo neki od namaza, da se odazovemo naredbi, imperativu gospodara nebesa i zemlje, bivamo počašćeni od gospodara da budemo njegovi gosti. Bivamo počašćeni da odemo Allahu tebareke ve taala u zijaret. Bivamo počašćeni da nam gospodar nebesa i zemlje oprosti grijehe. Bivamo počašćeni da primamo hedije od gospodara svih svjetova. Pa je na nama da ukoliko želimo da doživimo najljepše moguće trenutke u Allahove tebarake i otala kući, lezet i slast unutar Allahove tebarake i otala kući, da imamo nijet da Allaha zijaretimo prije nego li otvorimo kućna vrata i uputimo se prema džami. Drugu stvar koju trebamo spomenuti je ono što će nam podići stepene kod gospodara, ono što će nam donijeti brisanje grijeha i ono što će nam lezet učiniti naše putovanje od kuće do džamije je sljedeće. Poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže: onaj koji se abdesti unutar svoje kuće, pa krene prema Allahovoj tebareke ve taala kući, korak koji čini prema Allahovoj kući, znači jedan korak koji čini prema Allahovoj kući, brišu mu se grijesi, a drugi korak jesu podizanje deređa kod gospodara nebesa i zemlje. Vidimo ovdje da iz ovog hadisa poslanika sallallahu alejhi ve selleme je radost za svakog vjernika, čovjeka koji kada uzima abdest ima namjeru da ide u goste gospodaru svih svjetova, za svaki korak koji učini, jedan korak da ima s nijetom brisanje grijeha, a drugi korak da ređe i stepeni kod gospodara svih svjetova. Ono što je također bitno jest, svaki čovjek, pored svih svojih obaveza koje ima u toku dana, i tekako voli da se vrati svom domu, odnosno svoje kući, i da nađe svoje ukućane u njoj, i da se osjeća i odmori od svega onoga što je bilo za vrijeme posla. Međutim, vidi kako poslanik sallallahu alejhi ve selleme podučava ljude, kako ashabi plemeniti podučavaju svoju porodicu, kako da doživimo da je Allahova kuća naš dom. I da čovjek kad izlazi iz svoje kuće, kada izlazi iz svoje kuće, da ima nijet da odlazi u njegov pravi dom. Jesu domovi onda gdje mi stanujemo i boravimo sa svojim porodicama. Ali pravi dom za vjernika jeste Allahova tebareke ve taala kuća. Pa kako kaže Ebu Darda radijallahu anhu svome sinu: neka ti džamija bude tvoj dom. I te Ebu Darda savjetuje svoga sina i kaže mu: neka ti džamija bude tvoj dom. Jer sam zaista čuo Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Vidite kako su izvlačili ashabi da upute iz riječi poslanika sallallahu alejhi ve selleme, da upute poruku svojim ukućanima. Kaže: čuo sam Allahova poslanika sallallahu alejhi ve selleme koji kaže: džamije su kuće bogobojazni.
Džamije su kuće bogobojazni. Kome džamija bude njegova kuća, Allah mu je zagarantovao svoju milost i zagarantovan mu je siguran prelaz preko siraću prije. Vidite, onaj koji smatra da je Allahova tebarake otala kuća njegov dom, Allah mu daje dva garanta. Znači, garant njegove milosti i garant prelaska preko sirat čuprije bez briga. Bez briga i bez padova. Siguran prelazak preko sirata čuprije. Ali, vidite, šta je uslov ili preduslov, bolje rečeno, da doživimo Allahovu kuću kao svoj dom? Jeste bogobojaznost. Jer poslanik sa senom kaže, džamije su kuće ili domovi bogobojaznim Allahovim tebarake utala, ta'ala stvorenjima. I zato treba ta duhovna, znači pored tjelesne pripreme, duhovna i psihička priprema. Ono što nam je jako bitno, kad dođemo do tog džamijskog praga, trebali bismo da sve one probleme koje imamo nekako ostavimo iza sebe. Da ih ostavimo. Jednostavno da su iza nas. I kada dođemo do džamijskog praga, da uđemo preko džamijskog praga onako kao što je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme to učinio sa ashabima ridvanullahi ta'ala ejma'in. Desnom nogom spominjući bismilu i uputiti dovu gospodaru svih svjetova, kao što je to Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme činio: gospodaru moj, otvori mi vrata tvoje milosti. Znači, kada spomenemo bismilu, da uvijek uputimo Allahu dovu koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upućivao gospodaru svih svjetova, a to je: gospodaru moj, otvori mi vrata tvoje milosti. A nakon toga, kada spomenemo bismilu i kada uđemo i proučimo ovu dovu i uđemo u džamiju, nemoj da sjednemo prije nego li klanjamo dva rekata. Šta kaže Ebu Katade radijallahu an? Ebu Katade je bio svjedok jednog događaja u poslanikovoj sallallahu alejhi ve sellem džami, gdje kaže Ebu Katade: vidio sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem i grupu ashaba ili ljudi koji su bili oko Allahov poslanika alejhi selam, gdje ih je Allahov poslanik podučavao određenim propisima. Znači, halka, poslanik sallallahu alejhi ve sellem ih podučava, pa Ebu Katade je pohrlio poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, sjeo kako bi on čuo ono što Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme govori. A nakon toga poslanik alejhi salatu vesselam mu je rekao da ustane i da klanja dva rekata. I tako je došlo u hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji kaže: kada neko od vas uđe u džamiju, neka ne sjeda sve dotle dok ne klanja dva rekata. Pa je od sunneta poslanika alejhi salatu vesselam, kad god uđemo u mesdžid, kad god uđemo u džamiju, da klanjamo dva rekata prije negoli sjednemo. I u buduće da to prakticiramo, upravo iz tog razloga. Ako budemo imali sve u svijesti, podsvijesti, u svojoj praksi, sve ove stvari koje smo do sada spomenuli, Allah daje bričet. I onda doživljavamo kuću, kada nižemo sunnet za sunnetom Rasulullah sallallahu alejhi ve selleme, ne može čovjek da se ne osjeća ugodno u njegovoj kući. Ne može da se čovjek ne osjeti lezet boravku Allahove tebarake u ta'ala kući. Ne može da čovjek ne osjeti rasterećenje unutar Allahove tebarake u ta'ala kući. Kada klanjamo dva rekata, šta bi zapravo prije tog farz namaza, kada sjedimo, normalno bi trebalo da džamija bude mjesto gdje se spominje uzvišeni gospodar nebesa i zemlje, gdje se čini istikvar, gdje se upućuju dove gospodaru, gdje se uči Allahova tebarake u ta'ala knjiga, ili se međusobno savjetujemo Allahu i poslaniku alejhi salatu vesselam. Sve drugo što dolazi od dunjaluka, treba odbaciti. Jedna opasna stvar jeste, često u džamijama se govori o dunjaluku. Čak se napravi halka i govori se o dunjaluku. Priča se o dunjaluku. Skoro da se Allah ne spomene. E vidite šta kažu ashabi poslanika alejhi salatu vesselam. Kaže: čuli smo Allahova poslanika alejhi salatu vesselam koji je rekao: pred sudnji dan bit će ljudi koji će se okupljati u džami i pravit će halke. I na halkama će govoriti o dunjaluku. Nemojte im prilaziti, nemojte biti dio njihovog tima. Zaista se Allah takvima neće smilovati. Allah se takvim neće smilovati. Šta ovo ukazuje? Ukazuje svakom čovjeku vjerniku da govor o dunjaluku unutar Allahove tebarake otala kuće tjera ili goni Allahovu milost od samog čovjeka. Govor o ahiretu, spominjanje Allaha,
spominjanje poslanika, međusobno savjetovanje u vjeri i te kako su stepeni deređe i Allahova tebareke ve taala bliskost. Pa jedne prilike, i to bi trebalo da nam bude nijet, ili da učimo Kur'an, ili da spominjemo Allaha, ali ono što je bio sunnet prijašnjih generacija i generacije poslanika, alaihi salatu wasalam, da jedne prilike, kako prenosi Ebu Sa'id radijallahu an, predaje od Muavije radijallahu an, koji kaže da Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao, zapravo, da je poslanik prošao pored jedne halke. Halke koja je bila u džami, i onda je poslanik, alaihi salatu wasalam, prišao njima i upitao ih je, šta vas je ovdje okupilo? Šta vas je ovdje okupilo? Kažu Allahov poslaniče, okupilo nas je sjećanje, zikr, spominjanje Allaha i okupili smo se da zahvalimo Allahu na islamu i uputi koja je donijela sa sobom milost. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, tako vi Allaha, jeste li se okupili samo radi toga? Ne zaklinjem vas zato što vam ne vjerujem, vidite poslanikovo poštovanje prema njegovim ashabima. Već iz tog razloga što mi je došao Džibril, alejhi salam, i obavijestio me da se Allah ponosi sa vama pred melekima. Znači, Allah se ponosi sa vama zbog tog djela kojeg ste učinili. Pa onda kada sjednemo u mesdžid, kad spominjemo Allaha, kada ga zikrimo, i ono što vidimo ovdje iz predaje ovih plemeniti ashaba, jeste da čovjek kada spominje Allaha, da mu se zahvaljuje što nas je Allah uputio. Da mu se zahvaljujemo što nas je Allah odabrao da budemo umet ili dio umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme. Da budemo zahvalni gospodaru svih svjetova što nas je odabrao da budemo njegovi robovi. A mnoge od ljudi ili stvorenja ostavio je u zabludi. Pa je na nama da kada dođemo u mesdžid, da sjednemo, da razgovaramo sa Allahom, gospodarom svih svjetova, da učimo njegovu knjigu, da savjetujemo jedni druge, a da bježimo od dunjaluka i dunjalučkih priči. Tako ćemo privući meleke, bit će u našoj blizini, a ako bude galame, smijeha, dunjalučkog govora, meleki će se povući od nas i uzdiće se Allahova tebareke ve taala milost. Njega uzvišenog molim da nam ovi par riječi bude od koristi i njega gospodara svih svjetova molim da naš dolazak u džamiju bude onakav kakav je bio poslanika alejhi salatu vesselam i ashaba ridvanullahi ta'ala ecmaîn. Naša posljednja dova jeste neka je hvala Allahu gospodaru svih svjetova. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.